Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، došli smo do riječi uzvišenog Allaha dželle džalaluhu: وَيَدْعُ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا قَالَ وَمِنْ ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِي الظَّالِمِينَ. I kada je Ibrahima gospodar njegov s nekoliko zapovjedi u iskušenje stavio, pa je on u potpunosti izvršio, Allah je rekao: učinit ću te da budeš predvodnik ljudima i uzor. Kaže: i neke potomke moje, gospodaru moj, zamolio Ibrahim. Kaže uzvišeni Allah: moje obećanje neće obuhvatiti nevjernike. Sve što smo pričali prije, brojna naša predavanja unazad su bila vezana za Benu Israel. I ovdje se završava priča Benu Israila. Do ovoga ajeta je bilo vezano za Benu Israila. Od sada počinje priča Ibrahima alejhiselam. Pa uzvišeni Allah navodi te priče u Kur'anu. Nahnu nakussu alejke ahsanal qasasi bima awhayna ilejke hadha al-Qur'an. Wa in kunta min qablihi lamin al-ghafilin. I mi tebi, kaže, govorimo najljepše događaje, najljepše priče objavljujući te ovaj Kur'an. A prije o tome nisi ništa znao. O Allahom poslaniče. Pa su te priče došle da učvrste mu'mine, da učvrste vjernike. Pa je uzvišeni Allah ovdje počeo sa pričom Ibrahima, alejhi selam. U kojoj kaže: u ezibtela Ibrahima rabbuhu bi kelimat. I kada je gospodar tvoj iskušao Ibrahima, alejhi selam, s nekoliko riječi, odnosno zapovjedi. O ezibtela Ibrahime rabbuhu. Ovdje je došao poredak glagol, objekat, potom vršioc radnje. Iako u arapskom jeziku ide glagol, pa vršioc radnje, pa onda ide onaj na kome je izvršena radnja. To je standardni poredak. Ali Arapi znaju u svome jeziku promijeniti taj poredak zbog koristi, želeći time dati posebno stilističko značenje. Pa je ovdje rečeno: u ezibtela Ibrahime, pa je objekat stavljen prvi. Ukazujući na važnost tog Allahovog poslanika, vjerovjesnika, s jedne strane, i na ozbiljnost onoga čime je zadužen i što je ispunio. I kako je Ibrahim a.s. se ponio kada su u pitanju ove zapovjedi, te naredbe koje su došle od njegovog gospodara, a vidjet ćemo čemu se radi, šta kažu mu pesiri o tim naredbama. U ezibtela Ibrahima rabbuhu bi kelima. I ovako, 10 učača je složno da se ovako uči. U ezibtela Ibrahime rabbuhu. Na mimu kod Ibrahim imamo fetku, a na ba kod rab imamo damu. O izibtela Ibrahime rabbuhu. Ima jedan kirajet u kome se kaže: o izibtela Ibrahimu rabbehu. Pa je na mimu dama, a na ba je fetka. Pa je ovdje Ibrahim vršio sradnje, a uzvišeni gospodar ili rob bi bilo ovdje objekat. I taj se kraj pripisuje, znači značenje je bilo i kada je Ibrahim a.s. iskušao svoga gospodara s nekoliko zapovjeda. Ili s nekim zapovjedima.
Taj se kirajat pripisuje Ebu Hanifi. Ebu Hanifi, rahimahullahu ta'ala. I to spominje Salihi, Muhammed ibn Jusuf, poznati šafijski učenjak koji živi u 9. hidžreskom stoljeću, ima svoje djelo koje se zove Okudul Džuman fi menakibi Ebu Hanifa Tanuaman. Ima djelo koje govori o vrijednostima imama Ebu Hanifa, rahimahullahu ta'ala. Zabilježio trebu od Ebu Hanife da je tako učio ovaj ajet. Međutim, to nije ispravno prenešeno. I sama knjiga imama Salihija je podložna velikim raspravama. Knjiga kao knjiga. Dok u Ebu Hanifi, znači ima različitih knjiga koje su pisali ovaj, islamski učinjaci, imam je Mekki i drugi. I o Ebu Hanifi, kada se ništa ne bi pisalo, ovaj, ne bi mu to umanjilo njegovu vrijednost, rahimahullahu ta'ala. I pripisuje se ovaj karajet Džabir Buzeh, od Tabina, i pripisuje se Ibn Abbasu. Međutim, ovaj karajet je šaz izniman i po njemu nije dozvoljeno učiti. To nije Kur'an. Jer da bi karajet bio ispravan, mora biti mutevatir. Jer je sam Kur'an prenešen kao šta? Mutevatir. Pa da bi sada kazao, može se učiti ovako, po ovom karajetu se uči ovako, e taj karajet treba isto tako tevatur. I on mora biti mutevatir. U protivnom se po njemu ne može učiti i zabranjeno ga je znači učiti. On se može spomenuti eventualno kao tefsir, ako nema ništa sporno u njemu i slično tome, u komentaru se može koristiti, međutim ne može koristiti u učenju Kur'ana kao teabud, kao obožavanje uzvišenog Allaha, prilikom znači učenja bilo u namazima ili, ili mimo toga. Dobro. O iziptela Ibrahimu rabbehu. I kada je Ibrahim a.s. izkušao svoga gospodara. Kaže se da je došao Iblis Isau a.s. I kaže mu, o Isa, hajde, kaže, popri se, kaže, na vrhove stijene, kaže, iskoči, kaže, sa nje. I kaže, bit će ono što je Allah zapisao. Je tako, ne može biti nego ono što je uzvišeno, nema šta. Zapisao. Kaže, ti iskoči sa vrh stijene. Pa mu kaže Isa, pa kaže, nije moje da ja iskušavam gospodara. I ispitiva moga gospodara. Nego gospodar mene ispitiva. I stavlja mene na kušnju, a ne ja svoga gospodara. Odakle mene to pravo? Pa je stvoritelj taj azeođer koji može ispitivati ljude, a ne mogu ljudi ispitivati stvoritelja, te barake, o teala. O izibtela, o iz. Nekada davno smo govorili da ovo iz, ova čestica, odnosi se na uvijek na prošlo vrijeme. A iza za budućnost. U Ezibtara, kao da se kaže, o Muhammed, sjeti se vremena kada je tvoj gospodar iskušao Ibrahima sa nekim šta? Zapadno. Iz, za prošlost. A šta kažemo? Iza džae nasrullahi, kada dođe Allahova pomoć, pobjeda je šta? Za budućnost. Iza je za budućnost, a iz je za prošlost. Kada je iskušao o Muhammede, sallallahu ala rasulillah, sjeti se, kada je uzvišen Allah iskušao Ibrahima, ali sa nekim zapovjedima, pa ih je on u potpunosti izvršio onako kako mu je njegov gospodar naredio. Uzvišen Allah kaže u suri Neđm, o Ibrahim alladhi wafa, i Ibrahim, sallallahu alaihi wasallame, koji je svoje obaveze u potpunosti izvršio. Na najpotpuniji način je obavio ono što se, kao i drugi poslanici. Kao i drugi, jeli, poslanici. Ibrahim a.s. je otac poslanika. Kaže se Ebu Lembija. Jer svi poslanici koji su došli nakon Ibrahima, oni su od njegove loze. Svi. Putem Ishaka, sallallahu alaihi wa sallam. Samo je naš poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, od loze Ismaila. Pa je zato nazvan otac čega? Poslanika. Otac poslanika, otac teuhida, sallallahu alaihi wa sallam. Njegov otac je Azer. Otac mu je Azer. Neki kažu da mu otac Tarih, da mu je tako ime. To spominje u knjigama historije. Međutim, ono što je došlo u Kur'anu, ukazuje na tu činjenicu. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين سنة نعم إكذا قال إبراهيم عليه السلام كوسمومه أوتسو آزر
I kod Buhari je došlo, i kod Muslima u Sahihu od Ebu Hurajre, da će, kaže, jelka Ibrahimu ebahu Azera jeumel qiyame. Kaže, Ibrahim a.s. će sresti svoga oca Azera na sudnjem danu. Pa se ne može dobaći to vaš nego da je to ime njegovog oca. Naravno, neki su pokušali da kažu, to je njegova miđa. To je, kažu, njegova miđa. Kao što kažu za poslanika, kada je rekao, mi smo govorili o tome u prošlom predavanju, zadnje, o roditeljima poslanika, smo govorili. Pa je rečeno, ebi u ebuke fin nar, kaže, moj otac i tvoj otac je u nar, u vatri. Kaže, ovdje poslanikov otac, kaže, misli na svoga amiđu Ebu Talib. Neispravno. Tumačenje neispravno. Nema nikakve osnove to tumačenje. Jer poslanik nije tako upakovano govorio ljudima, govori jedno, a cilja drugo. I da ljudi shvate jedno, a ono se odnosi na šta na. Nešto tako poslanik nije pričao. To nije bio jezik poslanika. I znate da je, kada je došlo, kada je bilo oslobođenje Mekke, pa kažu, pa je poslanik, sa osnovom, oborio pogled pred jednim čovjekom, kako se doveli, kaže, zar nema, kaže, među vama, kaže, razuman čovjek. Ovaj je uznemiravao muslimane da ga kazni. Kaže, Allah poslaniče, što nam nisi dao i šaret očima? Što nisi šareti očima? Kaže, ne može poslanik imati oči koje varaju. Oči, samo, to nije varanje, to je naredba. Tako. On je uradio nešto, kazni ga. Zaslužuje da bude kažnjen. Ali kaže, to je u pogledu ljudi nije pravara nikakva, nije iznevjera, nije ništa. Ali u pogledu poslanika, to ne može proći. O inneke ala hulupin azim, i ti si zaista najljepše čudi, najljepšeg morala. Pa je, kada je rekao ovdje, otac, ili srešće svoga oca, Azer, to mu ime, tako mu ime, zove se Azer. Nije to od vitalne važnosti, međutim, jeli, ovaj, kada se govori o Ibrahim alejhi selam, kaže se Ibrahim ibn Azer sallallahu alejhi ve sellem. O izibtala Ibrahim rob. O izibtala, i kada je iskušao. O izibtala Ibrahim rob. Iskušenje se razlikuje od kazne. Jedno od razlika između iskušenja i kazne jeste zato što nakon iskušenja uvijek dolazi snaga i ponos nakon iskušenja. Iskušenje je popraćeno snagom i ponosom, blagostanjem. A kazna je uvijek popraćena slabošću i poniženjem. To je razlika između kazne i iskušenja. Iako je čovjeku teško da tvrdi za određenu stvar, tako je li kazna ili iskušenje, međutim, ovaj ima i tu pravilo koje smo spominjali, tako, ovdje smo govorili o tome, ranije, pa je bitno za čovjeka da ide stazom haka i istine, pa šta ga snađe na tom putu da kaže ovo iskušenje. Ali da čovjek ide stamputicom, pa kaže nešto sam iskušan, nisi iskušan, nego si kažnjen. Nego si kažnjen, to je kazna. Opomenu. Ibnul Kajim spomnio sam jednom zadu imam da je čovjek rekao mamu Šafi. Kaže, je li bolje za čovjeka, kaže, da bude iskušan? Ili kaže, pa da ojača, da bude čvrst i da izdrži istraje? Ili kaže da mu Allah da učvršćenje na zemlji? Pa je rekao imam Šafi, a kaže, o hel ju mekene hatta jubtana. Kaže, hoće li biti učvršćen prije što bude iskušan? Pa, po riječima imama Šafija, učvršćenje dolazi nakon čega? Nakon iskušenja, nakon ispita. To je ta, znači, razlika. I od najveći, braćo, blagodati vjerniku, mu'minu, jeste to... Dobro. Od najvećih blagodati mu'minu jeste, braćo, što ima mogućnost i tu čast da osjeti da ima gospodara. Svevišnje i sveznajućeg i svemoćnog. To je da nam uzvišeni Allah ništa drugo nije dao. Osim tu blagodat, to je dovoljno kao blagodat.
da znaš da imaš gospodara kome se u svakom momentu možeš obratiti i koji može tvoju potrebu ispuniti onako kako ti želiš ili ljepše od toga. Došao jedan bogataš, griješnik, rekao jednom siromahu, počeo mu govoriti kako je sviješ, vidi se kakvi siromaš, pogledaj mene, vidi šta ja, kako mi je Bog dao svega i svačega, pa mu kaže ovaj, kaže, čudno je, kaže, od tebe to, kaže, da ti, kaže, meni prigovaraš zato što sam siromašan. A ja, kaže, imam zaštitnika koji, kaže, vlada svim što je na nebesima i na zemlji, sve to njemu pripada. Voli lahi mafi sama wa ti mafi lord. Pa kako možeš govoriti da sam ja, da tako, žena koja nema ništa, njen muž ima firmu, ima para, svega. Ona se ošćava bogatim bogatstvom svoga šta? Muža, iako nema ništa, tako. Osim ako se razvede, pripada je pola, je tako. Iako možda nikada mu ni kahvu nije napravila. A ona se osjeća bogatom. Dijete se osjeća bogatim onim što ima njegov babo. Ljudi u jednoj državi se osjećaju bogatim snagom te države. Gledajte kad tamo govore, ne znam, ljudi, kako priče, kako spuni sami sebe. Zato što je njihova država navodno je jaka i velika. I osjeća se jaki, bogatim. Pa kako da se ja ne osjećam bogatim time što imam gospodara Tebarake ve Teala kome pripada sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Poizibtela Ibrahim rabbuhu bi kelimat. I kada je tvoj gospodar iskušao i kada je uzvišen Allah iskušao Ibrahim a.s. sa određenim zapovjedima. Ovdje kelimat je riječ. Kelime je riječ. Kelimat su riječ. Međutim, ovdje se ne misli definitivno na riječ koja je sastavljena iz slova. Nego se misli da je iskušan određenim zapovjedima. Doćemo u narednom predavanju, vezat ćemo se za još jedan put ćemo doći do ovoga smisla. Određenim, znači, zapovjedima. Šta su te zapovjedi? Šejhul Islam ibn Džerira Taberi, imam u Fesira, spominje u svome velikom tefsiru, koji se zove Džamiul Bejan, spominje brojne predaje od Selefa, na šta se odnose ove zapovjedi. Na šta se odnose? Ispravno je da su ove zapovjedi, one su došle da su tumače, spomenut ću. Ispravno je da se ove zapovjede odnose na dvije stvari. Na, i sve što je spomenuto od tih tumačenja, uklapa se u to značenje. Na vijesti u koje čovjek dužan da povjeruje. Uzvišeni Allah nešto spomenuo od vijesti što je bilo ranijim narodima, dužan je to povjeruje. Ili što će biti, dužan je to povjeruje. I drugo, ono što se tiče obaveza. A obaveze se dijele u dvije vrste. Ja naredbe, ja zabrane. Pa ti jedno obaveza da činiš, a drugo je obaveza da ga se šta? Kloniš. To je to. Šta je spomenuto od tumačenja? Šta je Ibn Džerir spomenuo tumačenja oko Selefa u svome tafsiru? Spomenuo je da je to odricanje Ibrahima, ali se nam od njegovog oca i naroda, koji su obožavali kipove. Imamo da je to mišljenje, da je to naredba da zakolje svoga sina. Ismaila, sallallahu alaihi wa sallam. Treće, da je naredba Ibrahimu, alaihi sallam, da ostavi svoju suprugu, Hađeru, koju mu je poklonila Sara, njegova žena, i svoga sina Ismaila, jer ona je bila robinja, pa mu je poklonila, da je ostavi u mjestu gdje nema vjeladin, gajri vizera u dolini u kojoj nema ništa. Pusto. Inde bejtike el muharra. Kod časnog hrama. Je li bila kjaba u vreme Ibrahima a.s. Molim? Da je, ti si kaže kaže Rabbena inni eskentu min zurdijeti bi vadin gajri vizera inde bejtike el muharra. Kaže, gospodar, ja sam nastanio neke moje potomke u dolinu koje se ništa ne sije kod tvoga časnog hrama. Pa je nakon toga tek onda gradio šta? Sa? Razilaženje među učenjacima veliko, šta je i kako je bilo oko toga, možda nekada u tefsirima dođemo do toga. Znači, ko je prvi napravio kjabu oko toga je rat među učenjacima. Jel ona bila u vremena? Adem a.s. ili su je meleki prije toga napravili, ili je Ibrahim a.s. taj prvi koji je napravio. Ali ono što je u Kur'anu spomenuti jeste da je Ibrahim a.s. podizao temele
sa svojim sinom Ismailom, do čega ćemo doći, inša Allah, usko. Fe temmehun, pa je upotpunio. Pazite, on je iskušan, pa je šta? Kaže se fe. Ova čestica fe u arapskom znači odmah, bez čekanja. Nije rečeno vo'e temmehun, da je rečeno vo'e temmehun, to bi značilo nekada, Ibrahim a.s. kasnije, kada je imao priliku, on je to upotpunio. Nije plaho nešto žurio s tim. Ne, nego fe. To je značenje, znači odmah da je upotpunio. I to ukazuje, znači, šta smo kazali ovo? Ibrahim, elezi, lofa. Ibrahim koji je bio ti, koji je ispunio sve ono što je, čime je bio, znači, čime je bio dužan. I pogledajte ovo, sad uporedite ovo, sa pričovim Beno Israila koji smo prije spominjali. Kako su bili u naredbama, ja tako, ovaj, tromi, nisu izvršali ono uzvičeno, ali naredi, pa rasprava oko krave, kakva je, šta je. I pogledajte, Ibrahim, ali sam, te, odmah, bez. To vam je to. Oni koji stode, hode stazom uzvišenog Allaha i oni koji hode stazama svojih strasti. Inni dža'iluke linnasi imama. Ja ću te učiniti predvodnikom ljudima. Uzorom. Učinit ću te predvodnikom ljudima. Pazite. Pazite kuranskog jezika. Kaže uzvišeni Allah, ja ću te učiniti predvodnikom vjernicima. Ne. Ljudima. I zato ako Ibrahim a.s. nema nestovi. Priznaju ga i kršćani, i židovi, i jevreji, i muslimani, svi ga priznaju kao imam. I svakoga spojata. Makar Ibrahimu jehudin, ona nasranije, ona kjer kanan, doćemo do toga. Nije bio ni jedno, bio je na čistoj vjeri, monoteista. Ali kaže, učinit ćemo te predvodnikom ljudima. Pa se zato nisu različno ako Ibrahim a.s. Glava ovog predvodništva jeste poslanstvo. To je znači najveći kapital koji Ibrahim a.s. posjeduje u svojim rukama nakon što je poslan. Nakon što je mu'min, nakon što je vjernik. Jer ne može poslanstvo dobiti nego vjernik. Znači, osnova tog imameta je poslanstvo. A neće čovjek, braću, biti imam ljudima dok ne uspostavi Allahove granice. Ne možeš ti biti predvodnik ljudima u jednom društvu i da se ljudi ugledaju na tebe, na tvoje postupke, a ti tamo negdje iza paravana nešto činiš što nema veze, ili javno čak pred ljudima. Daš se voduška mjesec dana. U tom mjesecu, šta god da uradiš, nije li tako? U vjeri nema godišnje odmora. Da čovjek može činiti zabranjeno. Možeš ako se umori nešto ostaviti od, jel tako, neobaveznih radnji, međutim, ne može činiti ono što je zabranjeno. Kaže o min zurdijeti od moga potomstva. Pogledajte kako odmah Ibrahim sam bio pod milosti prema svome šta. Nije samo o sebi mislio, nego mislio i za svoje potomstvo. Dobro. Ovdje je došla, skupina je došla ovdje tumačenja po pitanju koje su to zapovjedi. Kako ćemo sad odabrati koja je ispravna? Zažmirimo i šta? Gdje uvodemo? Ne može. To su tumačenja od Selefa, došlo iz islamskih učenjaka, mjerodavna svakako kao tumačenja. Međutim, ne može se uzeti od ovoga ništa što mi kažemo zdravo za gotovo, da je to potvrđeno, kako kaže šejh Islam ibn Džarir Taberi u svojoj tefsiru. Kaže, ne može se ništa prihvatiti bez hadisa ili bez konsensusa. Da svi učenjaci složi na jednom, kazali bi to jedno definitivno, su nema neći složi na batilu. Ili da je došao hadis, a nemamo ni jednog ni drugog. Nemamo ni hadisa, ni konsensusa učenjaka, učenjaci, uveliko različno. Pa postoji mogućnost da je ciljano nešto od ovoga, postoji mogućnost da je ciljano sve, postoji mogućnost da je ciljana jedna stvar, ne znamo šta je. Da je bilo posebne potrebe da to znamo, dobro, uzviše, naravno, to se odnosi na, izvrše da zakolje svoga sina Ismaila. Odnosi se na to da učini hidžru u Meku. Odnosi se na to da odrekne svoga babe. Odnosi se na to da ovdje došlo i u tumačenju. Dokle, nismo mi sad tumačenje spomenuli. Nismo. Spomenuli smo šta zadnje, da je ostavi u Meku. Ima tumačenje da dođe da se raspravlja i da vodi dijalog sa Nemrudom, do čega ćemo doći u suri Rebekan. Ima isto tako da je došlo od tumačenja jeste da
da ostavi svoju zemlju gdje je bio i da učini hidžru. I o tome ćemo govoriti. Ima da tumačenje da je da mu je to naredba da polomi kipu što on uradio. Tako. Imamo da je to da očisti kjabu za oni koji će tu boraviti, koji će tu tavafiti. Imamo da je to hisalul fitra. Da je to nešto što se tiče higijene čovjeka i do toga ćemo doći. O tome je autor dugo govorio i mi ćemo ići sa autorom kako je govorio i pričat ćemo o tim hisalul fitra koje je spomenuo ovdje u Kur'anu. Jel, smatruju da je to jedno mišljenja koje je jako. Imamo da je to da bude taj koji ugošćava gost. I to ćemo spomenuti u narednom predavanju. Da ugosti gostom. Da bude dobar domaćin. Znači, različite tumačenja u vezi s ovim. Dobro, koje je tumačenje ispravno? Allah zna nema. Nema od poslanika, od nepogrešivog, sa osvrame nema o tome ništa. A od celepa ono što je došlo, to se može poslužiti kao jel tako, tefsir. Međutim, da se kaže ciljano je ajetom to i to i da se to garantuje, to ciljanje ne može. Jer o tome, znači, u vezi s tim nema ništa potvrđeno od poslanika, sa osvrame nema. A mi ćemo nastaviti biznilah i ta'ala narednog utorka. Allah ta'ala nam salli vama na Muhammed. Allahu, Allahu.